U Skupštini opštine Kozarska Dubica danas je usvojena odluka o uključivanju javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Kozma i Damjan u lokalni trezor opštine Kozarska Dubica najkasnije do 1. januara naredne godine. Primjenom ove odluke Dom zdravlja u Kozarskoj Dubici imaće status budžetskog korisnika u smislu planiranja i praćanja namjenskog korištenja odobrenih budžetskih sredstava u trezorskom sistemu poslovanja, a u skladu sa programom ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2024-2026. Godina koji je donijela Vlada Republike Srpske. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić je u izjavi rekao da je odluku o uključivanju domova zdravlja u lokalne trezore opština donijela Vlada Republike Srpske, te da to znači da Dom zdravlja u Kozarskoj Dubici neće više imati svoj račun, već da će novac iz Fonda zdravstvenog osiguranja biti prebacivan na račun javnog trezora opštine Kozarska Dubica. Danas na sjednici Skupštine ima dosta tačaka. Najinteresantnija tačka, znači, koja se odnosi na prije svega Dom zdravlja, gdje Skupština treba da prihvati odluku o prenosu Doma zdravlja na trezorsko plaćanje. Do sada je sistem funkcionisao tako da je Dom zdravlja imao svoj račun i novac koji je dobio direktno od ovoga Fonda zdravstvenog osiguranja. Međutim, odlukom Vlade Republike Srpske i drugih institucija odlučeno da to pređe na trezorski način poslovanja. U tom smislu šta to znači? Znači to da Dom zdravlja gasi svoj račun, neće više imati svoj direktni račun, nego bi trebao da kompletan novac od Fonda zdravstvenog osiguranja prije svega ide na račun javnog trezora opštine Kozarska Dubica, a onda sa toga računa da se plaćaju sve obaveze, plate, kao što na primjer sad su centar za socijalni rad, vrtić, koji su nekada bili van ovoga budžeta. To pravi veliki problem u tome smislu, zato što prije svega te institucije nemaju svoj račun, ne mogu raspolagati sa svojim novcem. Druga stvar, opštine Kozarska Dubica i naše lokalne se ne dogovara takav način plaćanja zbog toga što mi još uvijek imamo problema sa čestim sudskim presudama. U zadnjih nekoliko godina preko 3 milijuna maraka je skinuto po osnovu sudskih presuda i može se desiti, pošto još dosta postupaka postoji koji se vode protiv opštine Kozarska Dubica, da dođe do blokade računa. U tome slučaju radnici i pacijenti će ispaštati zbog toga što neće biti isplaćena sredstva za materijalno poslovanje i za plate, ono sve što treba domu zdravlja. To je veliki problem. Međutim, to je odluka Narodne skupštine, to je odluka Vlade koja svojim zaključkom prenosi svoje obaveze na lokalne zajednice. Mi danas trebamo usvojiti tu odluku. Od 1. januara sljedeće godine, znači, Dom zdravlja neće imati svoj račun i da će biti veliki problem za funkcionalnost i Doma zdravlja i lokalne zajednice. Ne znam da li gdje u svijetu postoji ovakav način finansiranja, koliko se to mislo na takav način da se štede ta sredstva, da trebalo prije svega i sredstva zdravstvenog osiguranja koji su plaćaju sa teritorije naše opštine, da ostanu onda da lokalna zajednica potpuno se raspolaže i financijskim sredstvima. Međutim, vođen nekim drugim detaljima i nekim drugim postupcima i direktivama, došlo se do te odluke i rađen je jedan projekat, bilo projekat koji je trajao preko 5 godina, u nekim opštinama je to dobro, u nekima nije. U opštini Kozarska Dubica to nije dobro zbog toga što naša opština još uvijek u velikim financijskim problema. Kad gledamo te financijske poteškoće, ja sam evo 8. godina gdje vodim opštinu Kozarska Dubica, mi smo do sada vratili preko 9 milijuna maraka tuđih kredita od prethodnih načelnika koji su zadužili opštinu Kozarska Dubica. Ja i ova ekipa koja sam vodila prethodna 2 mandata nismo zadužili jedne jedine marke i nadam se da će to tako raditi i buduće generacije političara koji budu vodili ovu opštinu. Ostalo još neki 4 milijuna maraka, a to su velika opterećenja u financijskom spisu, otprilike preko 100.000 maraka svaki mjesec mi smo, znači, plaćali prethodno 8 godina za te troškove koji su napravili neki drugi u prethodnom mandatu. Sve to govorim u tome kontekstu zbog toga što će Dom zdravlja, znači, stvarno koji je do sada u financijskom smislu dobro poslovao i možemo reći da je jedna od stabilnijih u financijskom smislu firmi u Kozarskoj Dubici. Ovo sad dodatno pogoršava prije svega kvalitet zdravstvene zaštite, to će opet odraziti na kvalitet, znači, ne samo zdravstvenih usluga, nego i sami zaposleni ljudi koji tamo rade, koji stvaraju i koji vrše funkciju zdravstvene zaštite u Domu zdravlja. Veći dio dnevnog reda 23. redovne sjednice Skupštine opštine Kozarska Dubica odnosio se na razmatranje izvještaja i programa rada te financijskih planova javnih ustanova, preduzeća, organizacija i udruženja sa područja opštine Kozarska Dubica koji su usvojeni većinom glasova odbornika.
Na sjednici je razmatrana i informacija o stanju bezbjednosti na području opštine u prošloj godini, o kojoj je odbornike izvijestio komandir policijske stanice Kozarska Dubica Bojan Milanković. Milanković je naveo da je stanje bezbjednosti u Kozarskoj Dubici tokom 2023. godine bilo zadovoljavajuće, a da je evidentirano povećanje ukupnog broja saobraćajnih nezgoda i pogoršanje stanja bezbjednosti u oblasti saobraćaja u odnosu na prethodnu godinu. On je rekao da su u prva tri mjeseca ove godine u saobraćajnim nesrećama poginula dva lica, iako je povećana prisutnost policije na saobraćajnicama. Načelnik Odjeljenja za prostorno uređenje opštine Kozarska Dubica Bojan Načimović rekao je da je Skupština opštine Kozarska Dubica danas donijela odluku o izmjeni i dopuni revizije regulacionog plana Centralna zona Kozarska Dubica, u okviru koje je 11 prijedloga za promjenu regulacionog plana. Na današnjoj sjednici Skupštine opštine Kozarska Dubica, između ostalog, donijeli smo odluku o izmjeni i dopuni revizije regulacionog plana Centralna zona Kozarska Dubica. U okviru te odluke imamo 11 prijedloga za promjenu regulacionog plana, ukupnoj površini 10.500 metara kvadratnih. Nosilac pripreme izrade razvoja regulacionog plana je opština Kozarska Dubica, odnosno Odjeljenje za prostorno uređenje, dok je nosilac izrade će biti određen na javnom konkursu nakon što se provedu procedure javne nabavke. Nakon što se sprovedu sve potrebne procedure, mi ćemo napraviti nacrt izmjena odluke regulacionog plana koje ćemo staviti na javni uvid, a nakon toga i na javnu raspravu gdje će svi građani moći dati svoje priloge, prijedloge i sugestije. Šta je iniciralo donošenje ove odluke? Šta će to značiti za građane? Pa za građane znači u suštini bit će neki sitni promjena. Najkrupnija promjena je formiranje zemljišta za novi vrtić koji će se nalaziti između pomoćnog stadiona i osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić, kao inicijative ostalih građana, neke sitnije promjene. Kada bi to trebalo da krene u proceduru? Pa evo, danas smo na ovoj skupštini usvojili tu izmjenu, a rok za završetak je 120 kalendarskih dana od momenta potpisivanja ugovora sa izvođačem. Na današnjoj redovnoj sjednici Skupštine opštine usvojene su i druge odluke iz nadležnosti opštinskih odjeljenja, kao i program obilježavanja značajnih događaja iz odbrambeno-otadžbinskih ratova i program kulturnih i sportskih manifestacija za tekuću godinu. Razmatrani su i usvojeni i programi zajedničke komunalne potrošnje, održavanja gradske čistoće i zelenih površina, održavanja puteva, gradskih ulica, lokalnih i nekategorisanih puteva, kao i plan sistematske preventivne dezinsekcije i deratizacije na području opštine.